Dobar dan. Hercegovačko-neretvanski kanton na nogama, nasilje ne prestaje. Sinoć masovna tučnjava, muškarci sa fantomkama na glavama jednog mladića pretukli, drugom oštetili auto. Severina Vučković digla na noge tri državna vrha i dobar dio estrade. Reakcije žestoke i podeljene, a neke i neprimjerene. Dodik poručio da je posjeta direktora CIA za njega kompliment, te da je on jedina ozbiljna politička ličnost u Bosni i Hercegovini. Nacionalna i univerzitetska biblioteka Bosne i Hercegovine sutra ipak nastavlja s radom, odlučeno nakon sastanka sa Nikšićem i Duraković, koji su obećali rješenje. Ostanite s nama. Ponovo incident u Mostaru. Sinoć je više maskiranih osoba napalo 19-godišnjeg mladića. Napadači sa fantomkama na glavama tukli su ga palicama, a oštetili su i vozilo drugog mladića. Javnost je uznemirena jer smo jučer pričali o tučnjavi u Malom Polju, ali i Opinama i Baćevićima prije toga. Ramo Isak, federalni ministar unutarnjih poslova, poručio je da ponašanja huligana, koje smo vidjeli prethodnih dana u Mostaru, poprimaju ozbiljne karakteristike ponašanja koje počinju predstavljati ozbiljnu prijetnju sigurnosti ne samo Hercegovačko-neretvanskog kantona, već i Bosne i Hercegovine. U Mostaru je sinoć ponovo došlo do incidenta u kojem je učestvovalo nekoliko osoba. Iako javnost nagađa šta se tačno desilo, u saopštenju MUP-a Hercegovačko-neretvanskog kantona navodi se da je došlo do masovne tuče. U noći između 26. i 27. augusta u 12:35 sati policijsku upravu Mostar je obavijestilo više građana da je u ulici Maršala Tita, tačnije u blizini pekare Lučki most, u toku masovna tučnjava. Na mjesto događaja odmah su izašli pripadnici mostarske policije koji su utvrdili da su se osobe inicijala HP 2005. godište i EG 2004. godište, oboje iz Mostara, nalazili u neposrednoj blizini pekari Lučki most pored vozila kojim je upravljao HP kada su ih napale nepoznate osobe. U tom trenutku pored njih prolaze dva crna vozila, džipovi, nepoznatih registarskih oznaka. Vozila su ubrzo stala, a iz njih je izašlo više nepoznatih muških osoba u crnom i s fantomkama na glavama te drvenim palicama kojim su nanijeli štetu na vozilu kojim je upravljao HP, dok su navedene osobe više puta šakama i nogama fizički napali EG. Istražne radnje se još uvijek provode, a o svemu je obavješten odjel kriminalističke policije. Izlaskom prve patrole, znači koja je bila najbliža na mjesto događanja, osigurali su mjesto događanja, znači upoznata je kriminalistička policija koja je jutro, sutra i sad počela raditi točno kad su stekli uvjeti. Jedna od osoba je zadobila povrijeđene utvrđene stupnja, znači prebačena na centar urgentne medicine Sveučilišne kliničke bolnice Mostar. Kolika je materijalna šteta na vozilu, to ćemo znati na kurađenu očevida. Isto, znači, policijski službenici odjela kriminalističke policije počinju kriminalističke istražne radnje. Federalni ministar unutrašnjih poslova poručio je da se mora stati u kraj nedopustivom ponašanju dijela navijača iz Mostara. Ponašanja huligana koje smo vidjeli prethodnih dana u Mostaru poprimaju ozbiljne karakteristike ponašanja koji počinju predstavljati ozbiljnu prijetnju sigurnosti ne samo Hercegovačko-neretvanskog kantona, već i Bosne i Hercegovine, nacionalističkim i fašističkim ponašanjima, kao i o nedopustivom nasilju dijela navijača u Hercegovačko-neretvanskom kantonu se mora stati u kraj. Sinoćni incident samo je jedan u nizu od napada i sukoba koji se proteklih dana dešavaju u Mostaru i njegovoj okolini. Djeca su napadana na igralištima u Baćevićima i Opinama, a u Bunicama je dječak pretučen jer je nosio majicu fudbalskog kluba Velež. Zadržavanje Severine Vučković na srbijanskoj granici i ispitivanje o litijumu, oluji i Srebrenici razljutilo je mnoge. Neke zbog samog čina pretresanja njenog automobila i ispitivanja, a druge zbog podrške koja joj je javno pružena. Podsjetimo, Severini na posljedku nije zabranjen ulazak u Srbiju, ali ga je odbila uz poruku dok god je ovaj na vlasti. I tako Severina je postala top tema državnih vrhova tri zemlje. Što se tiče vladajuće strukture BH entiteta RS, komentari neprimjereni čak i za političare.
Reakcije povodom zaustavljanja pjevačice Severine Vučković na srbijanskoj granici ne stišavaju se ni danas. Aleksandar Vučić komentarisao je zadržavanje Severine na granici, kazavši da o njoj misli sve najgore. Ja recimo nisam imao pojma, trudio sam se jutros da probudim Dačića, nisam uspeo. On se probudi, njega probudi uvijek samo kad su neke tragedije, onda sam ja srećen kad ne mogu da ga probudim. Da vidimo čemu se radi tu sa Severinom, pošto se već pojavila vest. Probudio se on u neko doba posle 8 sati i onda me pozvao i onda mi kaže tako i tako, ali kaže niti je privođena, kao što svi govore da je pritvarana, privođena, bilo šta, ne, samo je na granici zadržana i to 2 sata, ništa više. I sad pogledajte o čemu se radi. Ja mislim da je to inače mnogo glupo. Ja mislim da je to potpuno nepotrebno. Ne zbog ove Severine, o kojoj sve najgore mislim. Nego inače mislim da je to glupo. Mi moramo se razlikujemo od njih u svemu. I to ne malo da se razlikujemo, nego mnogo da se razlikujemo. Jer sačuvaj me Bože da vodim državu u kojoj ćemo da hapsimo svakoga ko peva Thompsonovu pesmu. Sačuvaj me Bože. Sačuvaj me Bože one države koje hapsi svakoga ko voli Baju Malu Kninđu. S njima nešto nije u redu. Ja neću da mi budemo takvi. Pustite ih sve, pustite i tu Bajrami, pustite i ovoga, svakog od njih pustite. To što oni mrze Srbiju govore o sebi. Nakon što je jučer Elmedin Konaković oštro osudio postupke Srbije, ističući da je Severina zaustavljena i ispitivana samo zato što je govorila istinu o Srebrenici, uslijedila je reakcija Milorada Dodika, ali i Nenada Stevandića, neprimjerena čak i za jednog političara. Konaković sve više liči na estradnog menadžera, a sve manje na ozbiljnog političara. Ako je pjevačica Severina, koja je stekla slavu u Srbiji, za njega je talon moralnosti i oličenje istine, pao je na niske grane. U svom očaju, Dino Konaković bi vjerovatno stao i na stranu Thompsona, samo zato što je riječ o nekome ko sije mržnju protiv Srba. Zato neka Dino i Severina pjevaju jedno drugom, viruje nute. Jednom porno, uvijek porno. Na sudu u Hrvatskoj te opominju da zanemaruješ vlastito dijete i daju prednost ocu Srbinu. Zato u Hrvatskoj baš moraš da zabrljaš do kraja. Sad bi se malo bavila kampanjom i pljuvala predsjednika Srbije, jer se to u Hrvatskoj ipak nagrađuje. Oštre reakcije i optužbe na račun Severine i Konakovića stižu i iz Srbije. Konaković u svemu ima potrebu da napadne Srbiju, samo nikad ne spomenu ni muđahedine kojima su dali državljanstvo, ni Nasera Orića, ni bilo koji zločin protiv Srba. Svom političkom ološu iz regiona koji se digao da od komarca pravi magarca poručujem da je Srbija jedina slobodna zemlja u regionu i da u Srbiji niko nije uhapšen što sluša nepodobnu muziku ili zbog svojih političkih ili nacionalnih stavova. Spiskove onih koji nisu dobrodošli u Srbiju pravio sam ja, kao ministar policije i direktor BIA po zakonu i po savjesti, i žalim što im se nisam više posvetio jer vidim koliko ološa je nepravedno zaboravljeno. Aleksandar Vučić o tome nije bio pitan, niti je trebao da bude. Gordan Grlić Radman također je kritikovao vlast u Srbiji zbog načina na koji je tretirana pjevačica Severina na njihovoj granici. Čini li vas tretman prema hrvatskim građanima pjevačica Severina koja je doživjela na granici? Naravno da nas brine, kao što nas brine zapravo i sudbina svakog hrvatskog građana bez obzira gdje u svijetu. I upravo smo o tome kolega Đurić, srbijanski ministar vanjskih poslova, s kojim sam u kontaktu. Mi smo u redovitoj komunikaciji, mi smo o tome razgovarali 19. srpnja u Novom Sadu, kada sam otvorio to pitanje i zamolio, apelirao da se više ne događaju takvi incidenti na granici, da su pitanje sloboda kretanja, sloboda izražavanja, da su to evropske vrijednosti, da su to temeljne slobode za koje se i Srbija, naravno kao zemlja kandidatkinja, opredijelila. Tako da sam dobio obećanje da će oni raditi naravno na tome da se to više ne događa. Ipak podrška Severini stiže i iz Srbije, i to iz estradnog svijeta. Na društvenim mrežama oglasili su se muzičari i glumci poput pjevačice Ane Đurić, poznatije kao Konstrakta, i Sergeja Trifunovića. Nakon što je Konstrakta pružila podršku Severini, srbijanska pjevačica Jelena Karleuša žestoko ju je napala, osudivši je da podržava neprijatelje svoje zemlje.
Srbije. Sergej Trifunović je poručio da svaki Srbin sa 2 grama mozga će podržati Severinu. Podsjećamo, nakon što je zadržana na granici, Severina je rekla da, iako joj je ulazak dozvoljen, više u Srbiju neće dolaziti. Među bosansko-hercegovačkim umjetnicima kojima ulazak u Srbiju jeste zabranjen su glumac Feđa Štukan, pjevačica Selma Bajrami te članovi Karton Revolucije. Podsjećamo i da je Ivica Dačić jučer najavio da će zatražiti ukidanje spiskova zabrane ulaska u Srbiju kada su verbalni delikti u pitanju. Na spiskovima će ostati ljudi koji vrše kriminal, terorizam i krivična djela, saopštio je Dačić. Nedavna posjeta direktora CIA Williama Burnsa Bosni i Hercegovini višednevna je inspiracija Miloradu Dodiku da tvita o svojoj posebnosti. Ovoga puta kaže da je posjeta Burnsa za njega kompliment, te da to znači da je on, Dodik, jedina ozbiljna politička ličnost u Bosni i Hercegovini. Sinoć na večeri s jednim diplomatom čuo sam zanimljivo razmišljanje. Danima čitam da je gospodin Burns došao u Bosnu i Hercegovinu da bi Dodiku prenio poruku. Direktor CIA nije poštar pa da nosi poštu. Direktor CIA je mnogo ozbiljan čovjek i mnogo ozbiljan funkcioner koji poruke prenosi samo ozbiljnim ljudima. Ako je gospodin Burns imao poruku za vas, onda ste ozbiljna politička ličnost. Ako nije imao poruku ni za koga drugog u Bosni i Hercegovini, onda su oni politički bezvrijedni. Ispada da ste vi jedina ozbiljna politička figura u Bosni i Hercegovini. Veći kompliment nisam mogao dobiti. U Hercegovačko-neretvanskom kantonu početak nastave biće prolongiran zbog vrućina, a u Sanskom mostu zbog stravičnog trostrukog ubistva. Nacionalna i univerzitetska biblioteka Bosne i Hercegovine sutra ipak nastavlja s radom. Federalna vlast obećala rješenje. Premijer RS Radovan Višković i još 2 osobe povrijeđeni u saobraćajnoj nesreći. Višković nije životno ugrožen. Vijesti u nastavku. Nakon stravičnog trostrukog ubistva u Sanskom mostu odgođen početak školske godine u gimnaziji i mješovitoj srednjoj školi Sanski most. Prema novom rasporedu nastava će započeti 9. septembra umjesto planiranog 2. septembra. Osnovci i srednjoškolci u Hercegovačko-neretvanskom kantonu 2. septembra neće sjesti u školske klupe zbog iznimno visokih temperatura najavljenih za početak septembra. Prosvjetni radnici u Hercegovačko-neretvanskom kantonu 4. septembra stupit će u generalni štrajk zbog veoma niskih plaća. Nakon sastanka predstavnika Nacionalne univerzitetske biblioteke Bosne i Hercegovine i zvaničnika Vlade Federacije Bosne i Hercegovine, donesena odluka da će ova institucija sutra nastaviti s radom. Strahinja Bašević, vršilac dužnosti direktora šumskog gazdinstva Romanija Sokolac i poslanik SNSD-a u Narodnoj skupštini RS-a, predao se policiji u Istočnom Sarajevu nakon što je od jučer za njim bila raspisana potraga zbog sumnje na zloupotrebu položaja. Sud odbio zahtjev sutkinje Lejle Pašić-Fazlagić da joj se ublaže mjere zabrane i dalje ne smije napustiti kanton Sarajevo. Podsjećamo, optužena za nezakonito 19 preknjiženih nekretnina, u bjekstvu bila 8 godina. Ambasada SAD-a naredila bankama zatvaranje računa u RS-u, tvrdi ministrica financija RS-a Zora Vidović. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine usvojila odluku o izdvajanju 2,5 miliona konvertibilnih maraka za uvezivanje radnog staža radnicima u javnim preduzećima i 2,2 miliona konvertibilnih maraka radnicima u privatnim firmama. Šef delegacije i specijalni predstavnik Evropske unije u Bosni i Hercegovini Johan Sattler održao oproštajni sastanak sa članovima zajedničkog kolegija oba doma parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Sattler istakao kako je Bosna i Hercegovina njemu postala drugi dom. MUP SBK upozorio građane da zaštite lične podatke i da vode računa o svim oblicima internet prevara.
Hapšenje hrvatskog špijuna u Beogradu, o kojem su obavijestili srbijanski zvaničnici, a potvrdio srbijanski ministar unutrašnjih poslova Ivica Dačić, nije u fokusu hrvatskih vlasti. Hrvatski ministar vanjskih i evropskih poslova Gordan Grlić Radman rekao da u Hrvatskoj ne znaju o kojoj bi to osobi uopće bila riječ. Požar na Tajanu kod Zavidovića još aktivan. Helikopter oružanih snaga Bosne i Hercegovine je povučen radi djelovanja na području Bjelašnice. Grmljavinsko nevrijeme zahvatilo dio Dalmacije. Gromovi uzrokovali požare na više lokacija na splitskom području. Jako nevrijeme zahvatilo sjever Italije te izazvalo poplave i poremećaje u transportu. Nevladine organizacije tuže Evropsku uniju zbog veoma neadekvatnih klimatskih ciljeva do 2030. godine. Najmanje 5 osoba ubijeno je u izraelskom zračnom napadu na izbjeglički kamp na okupiranoj zapadnoj obali, izjavili su palestinski dužnosnici. U izraelskim napadima od jutros je ubijeno najmanje 20 Palestinaca. Visoki predstavnik Evropske unije za vanjsku politiku Josep Borrell rekao je da širenje dječje paralize prijeti svoj djeci u Gazi, te pozvao na trodnevno primirje kako bi se omogućilo vakcinisanje djece. Izraelske snage bombardovale su izbjeglički kamp Magazi. U napadu je ubijeno 5 osoba, među kojima i 2 djece. Više desetina osoba je povrijeđeno. Burno je i na zapadnoj obali. U napadu izraelskih doseljenika na Palestince ubijen je jedan muškarac, a najmanje 3 je povrijeđeno. Kanadski ljekar koji je proveo 8 mjeseci u Gazi saopštio je da su tamo uslovi katastrofalni i da ljudi mole za smrt. U Gazi je svaka porodica izgubila nekoga. Mnogi kuće su uništene, a bolnice prepune. Ljudi mole za smrt jer ne mogu da trpe takvu situaciju. UN je saopštio da zbog izraelskih naredbi o protjerivanju palestinskih civila više ne mogu da isporučuju pomoć u Gazu. Operacije s hranom u Gazi ozbiljno su otežane sukobima, ograničenim graničnim prijelazima i oštećenim putevima. Izraelska vojska izvukla je još jednog zarobljenika, muslimanskog Izraelca iz Gaze. Naveli su da je 52-godišnjak spašen u složenoj operaciji spašavanja. Od početka rata u Gazi ubijeno je 40.476 Palestinaca i taj broj, nažalost, nije konačan. U ruskom zračnom napadu na hotel u gradu Krivi Rih poginule su najmanje 2 osobe. Nakon napada počela je akcija spašavanja i izvlačenja tijela. Ekipe na terenu su ispod ruševina izvukle 5 ljudi. Još uvijek se traga za 2 ljudi za koje se smatra da su zarobljeni ispod ruševina. Ruske vlasti pak su zabrinute zbog hapšenja direktora Telegrama Pavela Durova u Francuskoj. Poručili su da su optužbe protiv njega ozbiljne i da za njih trebaju čvrste dokaze. Rusija je spremna pružiti Durovu svu potrebnu pomoć s obzirom na njegovo rusko državljanstvo, ali njegovo francusko državljanstvo komplikuje situaciju. Optužbe su vrlo ozbiljne. One zahtijevaju ništa manje ozbiljnu osnovu dokaza. Inače će biti direktan pokušaj ograničavanja slobode komunikacije. Podsjećamo, milijarder ruskog porijekla uhapšen je u Francuskoj tokom vikenda u sklopu istrage o krivičnim djelima povezanim s fotografijama seksualnog zlostavljanja djece, trgovinom droge i lažnim transakcijama na platformi Telegram. Ova platforma izuzetno je značajna za Ruse jer preko nje vrše gotovo svu moguću komunikaciju i oglašavanje. Toliko za večeras, hvala na povjerenju i ugodna večera.